Dobro veče. Dobrodošli u danas Conference Centar. Ovo je 16. epizoda našeg TV specijala Dođite na stadion, koja je većim svojim delom posvećena ulasku Partizana u Ligu šampiona i analizom tog ulaska iz jednog sasvim posebnog ugla. Uporedit ćemo 4 stadiona, 4 tima i kluba koji igraju u grupi H i videti kako u toj uporednoj analizi stoji šampion Srbije Partizan. Dobrodošli u danas Conference Centar. Prvi stadion koji ćemo u ovom našem specijalu predstaviti jeste stadion fudbalskog kluba Arsenal iz Londona, koji govori o tome koliko veza jednog fudbalskog kluba sa velikim korporativnim sponzorom može da drastično unapredi i sportsku infrastrukturu. Umesto legendarnog stadiona Highbury, nikao je veliki Emirates stadion koji predstavlja jedan od najlepših i najfunkcionalnijih stadiona koji postoje uopšte na svetu. Arsenal, dakle, nije samo sportski superioran, nije favorit samo na terenu kada je reč o igračima ili fudbalu. Arsenal je infrastrukturno jedan od najopremljenijih fudbalskih klubova u Evropi. Sljedeći stadion koji ćemo predstaviti jeste stadion fudbalskog kluba Braga, jednog malog i gotovo u evropskim razmerama beznačajnog fudbalskog kluba, koji je dobio jedan ultramoderni stadion u sklopu organizacije Evropskog prvenstva u fudbalu, koje se održalo 2004. godine u Portugalu. Iako je država adekvatno podržala taj projekat i gradnju tih stadiona, zanimljivo je da i ovaj stadion, kao i svi ostali stadioni koji su građeni tom prilikom, nisu građeni državnim novcem. Država je finansirala samo predpristupne ili pristupne saobraćajnice. Sve ostalo gradili su privatni investitori. Braga je možda malo ime u fudbalskim okvirima. Sportski i takmičarski domet tog kluba možda je i sporan, ali infrastruktura fudbalskog kluba Braga zaista je neuporediva. Tako da smo kao drugi stadion u ovom nizu pripremili prezentaciju stadiona koji je veoma specifičan, uklesan u steni i predstavlja veoma unikatan primerak jednog dobrog multifunkcionalnog evropskog stadiona. We'll be right back.
Treći stadion koji ćemo videti u ovom našem specijalnom prezentovanju jeste stadion fudbalskog kluba Šahtjor iz Donjecka. Za razliku od Srbije, gde tajkuni blokiraju gradnju stadiona, gde se njihova uloga ne svodi na gradnju, nego na razgradnju, u Ukrajini stvari stoje malo drugačije. Rinat Ahmetov, vlasnik fudbalskog kluba Šahtjor i veliki magnat rudarske industrije, u Donjecku, gradiću od 900.000 stanovnika, izgradio je velelepni stadion Donbas Arenu, koja predstavlja jedan od pet najlepših stadiona u Evropi. Ovaj stadion bio je domaćin fudbalskog kluba Partizan na ovogodišnjoj premijeri Partizana u grupnoj fazi Lige šampiona. Ovo pokazuje da privatizacija sama po sebi ne mora biti bauk i ne mora biti negativna. Da u zavisnosti od toga kakvog tajkuna dobijete, možete da dobijete i velelepni stadion i klub koji je u sportskim razmerama veoma uspešan. Primer Donbas Arene u Donjecku, gradu koji je duplo manji od Beograda, a ima stadion od 55.000 sedećih mesta, govori sam za sebe. Uživajte!